Dobrodošli natrag, sa mnom u studiju su Lejla i Suad Slipić. Oni su oboje kajakaši. Suad je tata, Lejla je kćerka, Lejla je šampionka. Suad je trener, oboje su članovi akademskog kajak kluba Duga i Zavidovića. Dobar dan još jednom, dobrodošli. Nadam se da vam je lijepo u našem studiju. Dobar dan, bolje vas našli. Pozdrav gledalcima. Ja ću sad reći neke od Lejlinih rezultata. Ove medalje na stolu govore više od riječi. Dakle, Lejla ima 18 godina, trenira, pretpostavljam, od malih nogu kajakaški sport, mogu to tako reći. 2016. 2017. godine je bila šampionka u Bosni i Hercegovine. Zlatne medalje je osvajala na ovim, kako vi to kažete, državnim prvenstvima, je li tako? Pa zatim dvije zlatne medalje 2017. u Hrvatskoj. Bila je nekoliko puta sportska nada svoga grada i kantona. 2018. godine je bila sportašica godine općine Zavidovići. Ovdje imam rezultate Lejline sa nekih međunarodnih turnira, odnosno prvenstava. Dakle, jedna vrhunska sportašica. Lejla, drago mi je. Hvala. Čestitam. Hvala. Kad si počela trenirati kajak? Pa, počela sam trenirati 2013. godine. To sam počela sa tatom. Znači 10 godina, znači pa ne da. Tako malo, dobro. Počela sam to sa tatom trenirati. On me odveo jednom da samo probam. Nije se nio nadao da ću ja to baš početi trenirati. Eto, to mi se svidio taj sport. A prije sam baš dosta tražila neke sportove da im koji ću da treniram. Ali mi se nijedan nije baš svidio. I eto, ovo sam baš zavoljela i eto, nastavila sam trenirati kajak. Gdje ti treniraš? Pa treniram trenutno na rijeci Bosni. Vi imate tamo tri rijeke, da. One nisu sve tri za tvoj sport? Pa nisu, pošto su nam kriva je isto dobra rijeka, ali zavisi sve od vodostaja, zna biti jako plitka, a na Gostoviću se ne može nikako pošto je preplitka rijeka i nemamo uslove na toj rijeci da se trenira. Kako izgleda trening jedne kajakašice? Pa treninzi mi otprilike traju sat i pol vremena, zagrijavanje malo i onda idem, radim, pošto na rijeci, radim par krugova. Uh-huh. Radim možda oko 5 km i onda radim između dva mosta šprinteve da bi ojačala tu kondiciju za takmičenje na šprint takmičenje. Sve uz nadzor svog trenera? Da. Gospodine Slipić, evo čuli smo, dakle vi ste uveli u taj sport, vi ste dugo u tom sportu. Jeste li vi očekivali ili ste onaj roditelj koji priželjkuje da njegovo dijete najbolje? Jeste li trenirali za zlato? Pa kada se trenira, onda se trenira da se nešto napravi. Znači da se ne ide, ne troši ono što kaže ni vrijeme, ni dati snaga. Evo kako ona rekla, sasvim slučajno u ljetnom periodu ja sam malo rekreativno se išao i onda je došla, vidjela to, mogu probati, može i danas došla, sutra dan neka hoće ja nastaviti, tako malo pomalo trenirala je tu godinu i na već prvom takmičenju za Avdovićima pokazala je da je stvarno takmičarski duh ima u sebi. Uh-huh. I to je pokazala svakim, na svakom narednom takmičenju. S obzirom da mi u Bosni i Hercegovini federaciji imamo vrlo malo takmičenja. Zašto? Imamo, znači, evo, imali smo do 2017. znači sve funkcionisalo, imali smo državna prvenstva u Banja Luci i u Bihaću je bilo ovo slalom divlje vode gdje ona dvije godine zaredom i u kadetskoj i juniorskoj konkurenciji osvojila zlatne medalje. Čak šta više, evo, kuriozitet je bio, kada je bila kadetkinja, znači sa nepunih 16 godina, 2016. Nas je imala, evo, nije imala ni 15 godina. Postigla je najbolje vrijeme. Znači, imala je bolje vrijeme i od juniora i od seniorki. Bravo. Tada je pokazala, znači, sa, kao kadetkinja, znači, to je prva kategorija i za pionira. Da je ona već ima u sebi nešto što bi moglo dalje da. I mi smo i po iduće godine to ponovili u juniorskoj. I s obzirom da nemamo, osim državnog tog prvenstva, nismo imali drugi takmičenje u Bosni i Hercegovini. Pa smo onda otišli u Sloveniju malo, u Celje, tamo smo trenirali malo, dobili smo malo, eto, stvorili smo neke veze prijateljske, omogućili se da trenira, pa smo bili na njihovim takmičenjima, malo u Hrvatskoj, tako da
Lela Slipić nije nepoznata ime ni u Hrvatskoj ni u Sloveniji. Predstavlja našu Bosnu i Hercegovinu i naš kanton u najljepšem svjetlu. Brojne su medalje sa svih tih prvenstava. Imaš li najdražu? Imaš li najdraži prvenstvo? Da, imam u Banja Luci kada smo imali internacionalno takmičenje. Tu su bile sve države svijeta. I to je bilo takmičenje za svjetske bodove, za svjetsku rang listu i tu sam osvojila treće mjesto i sa time sam se plasirala na 44. mjesto u svijetu u kategoriji seniorki. Bravo, svaka čast. Hvala. Ideš u ekonomsku školu. Da, treći sam razred. Treći razred. Kako stižeš sve te stići, da kažem, obaveze, treninzi, odlazci na ova prvenstva, je li teško biti dobra sportašica? Pa jest, teško je sve uskladiti, ali napravi se neki plan, program i ide sve kako treba. Ja moram priznati da nisam do sada u svojoj prilično dugoj novinarskoj karijeri upoznala ni nikoga ko trenira kajak sport. Koliko vas ima mladih ljudi? Koliko ti imaš svojih kolega u drugim gradovima? Evo, u Zavidovićima. Imamo li u Zenici mladih koji treniraju taj sport? Nema u Zenici kajakaškog kluba. U Zenici, ja mislim, samo rafting klub. Uh-huh. A u Zavidovićima isto skroz slabo. Bile su isto dvije cure koji su trenirale kajak sa mnom, ali su one odustale zbog škole i odrasle su već počele raditi i sve to i nisu mogla. Bili su isto neki muškarci pa su i oni odustali. To su većinom rekreativno neki trenirali, tako da nemam sad nekog baš kolegu Zavidovića. A ovih koje viđaš u, recimo, evo, Krupa, Banja Luka, već gdje dolaziš? Da, tu već imam poznanike i znamo se već dugo, pošto i dugo idem na ta takmičenja i znamo se već dugo. I baš mi zbog tog dragu, najviše zbog ti prijateljstava što se sklapaju na tim takmičenjima. Zašto je kajak dobar sport? Jel, to je sigurno onako težak sport. Kajak je spada u jedne od zdravijih sportova. Dobro. Znači, kajak divlje vode i kajak na mirnim vodama. Znači, imamo dvije... Kajak na divljim vodama. Znači, ono gdje ima valova, gdje je voda brza i ono, i to je jedan adrenalin koji kad te obuzme, to te više ne pušta. Uh-huh. S tim da je vrlo teško trenirati na tim rijekama, nema prilaza, nema kontrole, nema ovoga, nema onoga. Dakle, nemamo ni naše rijeke nisu u pravom smislu uvjetne. Mi u Bosni i Hercegovini, samo u Bihaću smo imali jednu stalnu stazu gdje se održavalo državno prvenstvo u slalomu. Evo i to je sada u stanju mirovanja, mi ćemo pokušati na krovnom savezu da to animiramo, da opet mogu naša djeca da se prvo stvore jednu bazu na domaćem terenu pa da idemo dalje. Puno znači. Mi odemo u Sloveniju kada vidimo sa kojom logistikom tamo se raspolaže. Nebo i zemlja. I kada nešto napravimo, nama to puno vredi. Jer znamo s čime smo se susreli, sa kojom logistikom i kojim šampionima. Inače, Slovenija je top u svijetu. I vi dođete i vidite da tu nema, ima razlike, ali nije to nešto drastično. Uh-huh. Znači, može se... Malo nam treba, što znači, treba rada, i to velikog i ozbiljnog rada, i odricanja, i onda rezultat dolazi posle. Ovim problemima, kada je u pitanju Kajak Savez na nivou Bosne i Hercegovine, ćemo svakako razgovarati u drugom dijelu razgovora. Tu je sa nama i Ekrem Tuka, predsjednik Kanu Kajak Saveza Federacije Bosne i Hercegovine. No ja bih nekako voljela još malo da približim ovaj sport mlađim ljudima, mada evo teško ko u Zenici očigledno može se odlučiti jedino da dolazi kod vas u Zavidović ukoliko želi trenirati kajak. Pa nema problema, moramo mi doći ovdje. Evo, mi imamo svake godine dolazimo na rafting proljetni, naučim brijadu tradicionalno, mi smo tu redovni gosti i mi prođemo s tim čancima. Sada koliko će se ko zaljubiti. Vrlo je teško da neko kod roditelja vidi kakve su nam prljave rijeke. To je jedan vrlo velik problem. Znači, imamo prljave rijeke za razliku recimo od Una, Sana ili Vrbas i oni već pomalo su dosta, imaju čistu, znamo šta je Una, jedna krajica rijeka, ali evo već počinju imati problema sa nekim otpadnim vodama i to sve, a o Bosni je što više pričati.
Ali je, nije velika znači, razlika, je li tako? Ovaj, u Zavdovićima voziti kajak, ili se kaže voziti, jeste? Veslati. Ili veslati, veslati kajak da. U Zavdovićima ili u Zenici? Sve pa to, manje i više tu je. Imate jedino veliku razliku, evo, Bosna ima široko korito. Uh-huh. Mi na rijeku, kad odijemo, evo, Una, u Bosanska, Banja Luka, recimo, vesla u kanjonu Tijesnu, gdje je to hiljade kubika u minuti prolazi vode. Gdje ne, tu nema, znači samo je koncentracija kako proći kroz valove, kako ostati na površini vode i kako doći do cilja. Znači nema uživanja tu, nego to samo ono adrenalin te drži i ide. U Sloveniji su manje više sve rijeke isto tako uske i planinske i brze i dosta tih. Tako da ona trenira u Zavdovićima na rijeci Bosni i nema taj osjećaj. I trebalo joj vremena... A takmiči se za tu disciplinu, jel? Molim, da, odemo dan, znači, dva, trebalo joj znači, vremena da ona ovaj, stekne taj osjećaj i te, izgubi taj osjećaj širine. Jer ona se dosta sigurnije osjeća na rijeci Bosni. Kad dođe na neko, mi nemamo sredstava ni podrške da odemo na takmičenje pa da budemo 3-4-5 dana prije pa da se aklimatizujemo, nego dođemo dan, evo, ako dođemo dan prije, to je veliko. Da. Znala je doći, evo, kada smo prvi kajak naš kupili u Sloveniji, danas smo ga kupili, sutradan idemo u Zagreb na takmičenje. Ona prvi put sjeda u čamac koji je, od, sada vidite, 12 km staza. Zagreb, pod susjed, centar grada. 12 km ona vesla u kajaku koji je 5 kg teži od svih konkurencija koji, sa kojim su na takmiči. I ona uspije da dođe do cilja. I to je meni ta trka ostala u pamćenju jer ona toliko se dala, toliko je zadnji atom snage potrošila da nije mogla da izađe iz kajaka. Tako a zašto da... je njen kajak najteži? Pa u koliko para toliko muske. U tom momentu imalo toliko para da smo mogli samo to da kupimo. Evo sad imamo svake godine pokrenemo akciju, evo imali smo ove prošle godine dogovor sa našim načelnikom moćni da će on nabaviti taj kajak. Međutim, oglušio se, od toga nema ništa. Evo, mogu reći, kajak klub Duga, prošle godine nula feninga za prošlu godinu. I po redovni, ni po osnovu, ni vanrednih sestava. Evo rezultati. Ako ovo nije dosta, ja ne znam šta je dosta. Nažalost, Lejla, još jedan od primjera brojnih, sve činim se brojnih u Bosni i Hercegovini, veliki talenat, velika upornost, a bez podrške bi moglo da se desi da sve to bude zatomljeno, ali hoću još Lejlu da pitam, koje su to za tebe bile najstrašnije rijeke na kojima si veslala? Pa prvenstveno Vrbasto mi je nekako baš upečatljiva rijeka na kojoj mi je ostala ovako za taj neki strah na tom dijelu Tijesno. Bilo me baš strah proći kroz taj dio. Još dan danas nisam, dođem ja do kraja rijeke i mene tu nešto strah udari, ja se samo okrenim. Tako ti treniraš to i imaš znači, strah, ali i dalje veslaš. Da. Sama se uvijek u kajaku. Da. Da. Da li si imala nezgoda? Mislim, nezgoda u smislu prevrtanja, ozljeda. Da, jesam, imala sam baš na toj rijeci na Vrbasu kada sam se jednom prevrnula. Imala sam veliku modricu ovdje. Isto sam imala gdje smo ono išli? Bihać. Nije Bihać. Dobro. Na rijeci Kupi, tu sam se isto baš povrijedila nogu, ona isto sam imala veliku mazu. Kada radiš u teretani, koji dio tijela je kod tebe bitnije da je onako, je li više radiš na rukama? Ili? Pa najviše taj gornji dio, ali i najviše tu kondiciju, na primjer trčanje, kondicioni ti neki trening i kardio. I to da imam baš disanje, da mogu uskladiti sa tim sve. Svaka čast. Koja je najduža ta dionica koju se izveslala? Pa eto ta u Zagrebu, 12-13 km. Zašto se Lila odlučila za ovaj slalom kajak? Pa kada smo počinjali, mi smo prvi kajak koji smo nabavili imali upravo taj slalom kajak. Aha. Pravilo je u kajakaštvu da pioniri, kadeti veslaju sve discipline u tom kajaku dok se ne, ono malo ne osamostale, dok ne dobiju iskustvo i onda prelaze u kajak spust, zavisno koju disciplinu. I taj prvi kajak, ona kako u njega sjela, to je njoj se srodila i dosta je dinamičniji taj slalom jer to je slično, evo, poređenje sa skijanjem. Slalom na skijanju. Samo oni idu iz planinu i oni kad promaše kapiju su diskvalifikovani. Mi u slalom imamo mogućnost da se vratimo jer ako nas voda već nije odnijela,
i tu možda izgubimo vremena, ali naći jedina opasnost ako se prevrnemo, pa ne uspijemo se vratiti, jer ima i ta opća vraćanja, ali to sve zavisi sada u kom momentu se šta desi. Tako da je slalom i pod kontrolom je daleko boljom. Znači, to je vidljivo, službe osiguranja su tu. Znači, koliko god izgledalo dinamično i opasno, ima znači, sredstva za obezbeđenje. Vidi se, znači, to je staza od 400 do 500 metara koja je u vidnom polju i sve to službe spašavanja, medicinske službe su pri ruci. Tako i ako se nešto neplanirano desi, znači, sve će se na vrijeme otkloniti. Dobro. Evo, uskoro ćemo se pozdraviti s Lelom. Kao sam rekla, predsjednik Kajak Saveza Federacije će također govoriti o ovoj temi. Evo, Lela, gledalci i gledateljke televizije Zenca su čuli da imaš vrhunske rezultate posljednjih nekoliko godina, ali si onemogućena ići dalje. Nema tih državnih prvenstava. Kako ti gledaš na sve to i kako vidiš svoju karijeru kada je kajak u pitanju u budućnosti s obzirom na ove probleme u Savezu? Pa trenutno što se Bosne i Hercegovine tiče, ja mislim da tu ne bi mogla ostvariti neke velike rezultate, pošto su nam savezi su nam tu veliki problemi. Ali ja se nadam da će otići, na primjer, u Sloveniju i Hrvatsku, gdje su mnogo bolji uvjeti za treniranje, staze i da bi tamo mogla napraviti neke dobre rezultate. Pošto već imamo tamo neke i poznanika i trebala sam ići jedne godine u Sloveniju, da tamo idem u srednju školu i da treniram kajak, ali eto, nešto se desilo pa nismo mogli otići, nije se moglo stvariti. Samo da napomenemo, svi tvoji odlasci u Sloveniju i Hrvatsku zavisi od toga je li roditelji su mogućnosti, ako sam dobro shvatila, samo roditelji tu pomažu, daju financijsku podršku, ako sam dobro shvatila. Pa dobro, i mi smo bili na budžet, ali to su vrlo mala. To može nama poslužiti za jedno putovanje, a mi evo prosječno od 8 do 10 takmičenja u toku godine. Evo, prošle godine nismo imali, onda kažemo najposljednja nam je godina u broju takmičenja, jer smo bili stvarno u financijskoj krizi. 2019. Iako smo bili u početku godine opet u Sloveniji na Europa kupu, znači ona je već 3 godine na svjetskoj ranglisti. Već 3 godine nastupa redovno na Europa kupovima. Evo i sada ove godine u početkom krajima marta ćemo učestvati u Banja Luci na Europa kupu. Sljedeće takmičenje u Makedoniji, to je za nas daleko, pa opet sljedeća sedmica u Sloveniji na Osijenici gdje planiramo da odemo jer kad budemo imali 2 trke sa bodovima, ona će već biti negdje u sredini te ranglisti. Znači, opet će ona održati taj svoj rejting i ljudi će, i savez, i vani će se znati kad neko čita, vidi neko iz Bosne i Hercegovine. Evo ga. A inače, Lela, osim kajaka, tvoja budućnost, kako je predviđaš u Bosni i Hercegovini, studij po završetku srednje škole koji planiraš? Pa najvjerojatnije će to biti medicina, za medicinsku sestru da idem tu već. Baš dugo odlučujem o tome, ja mislim da će to biti. Ostati u Bosni i Hercegovini ili ići negdje gdje je bolje? Pa to je sad već pitanje, veliko to će već biti. Rano je o tome razmišljati. Ti dosta trenira i postiži nam dobre rezultate, predstavljaj nas kao i do sada i kao što si u cilju. Vidjet ćemo u nastavku jedan video. Riječ je o privatnom snimku i riječ je o Lelinom jednom spustu. Nastup na svjetskom kupu, znači ona je sa nepunih 16 godina znači učestvovala na jednom seniorskom takmičenju svjetskog formata. Dobro, idemo to pogledati. Lela, hvala što je bila naša gošća. Najviše zgrabi, ama tu ne pogledale zvajne, ja je startala Lela Slipić. Bosna i Hercegovina, otviramo torej kvalifikacije, otviramo kajakaški super spektakl. Naš fizik se bo zaključil danes od roka 2:20, torej čez 8 ur, torej čez zelo dobro službo, lahko rečemo, ampak prijetno službo. Tule je Lela Slipić, ki bomo sami na prvi... Dobrodošli natrag i dalje pričamo o kajak sportu u Bosni i Hercegovini. Ukoliko ste od početka s nama, mogli ste upoznati 18-godišnju Lelu Slipić. Mnogi od vas koji prate sport su čuli za našu Lelu, vrhunsku sportašicu u ovom sportu na divljim vodama. Sada mi se u studiju pridružio Ekrem Tuka. On je predsjednik Kanu Kajak Saveza Federacije Bosne i Hercegovine. Za Ničanima poznati kao predsjednik i osnivač sportsko-rekreativnog kluba Bosna.
Suada sam već predstavila, on je predsjednik ovog kajakaškog kluba Duga iz Zavidovića i član upravnog odbora Kanu Kajak Saveza za divlje vode. Sve sam dobro rekao. Evo, Ekreme, prvo vaše, onako kratko, kako komentirate Lejlne uspjehe? Evo, prije svega želim dobar dan vama i gledavacima televizije Zenca. Lejla je, kao što smo čuli, već 3-4 godine dosta uspješna u kajaku na divljim vodama. Kao kadet je osvojila i učestvovala na evropskim i svjetskim prvenstvima i ima zapažene rezultate. Međutim, u zadnje dvije godine mi imamo određene probleme što se tiče registracije takmičara na nivou krovnog saveza Bosne i Hercegovine i da praktično ti takmičari neomogućeno im je da učestvuju i da učestvuju na određenim takmičenjima na nivou Bosne i Hercegovine, da predstavljaju i da budu reprezentativci Bosne i Hercegovine. Dakle, u najkraćem politika opet sprječava talente. Sigurno Lejla nije jedina, je li tako? Malo da mi zapravo predstavite vaš federalni savez. Naš savez federalni predstavlja više klubova u cijeloj federaciji. Znači, radi se o savezu čije su članice svi klubovi na mirnim vodama, na divljim vodama, kajak i rafting klubovi. Dakle, imamo u okviru saveza odbor za divlje vode, odbor za rafting i odbor za kajak na mirnim vodama. Tako da su svi ti klubovi imaju praktično takmičare i klubove koji su dosta uspješni, koji se takmiče, a imaju evo ovih problema koje sam ja rekao. Mi u Zenci imamo rafting, dosta uspješan sport, idemo na državna, međunarodna takmičenja, a evo imamo Lejlu koja predstavlja Dugu iz Zavidovića, isto tako uspješna sportašica. Imamo na mirnim vodama dosta dobrih takmičara u Žepču, u Maglaju, u Jajcu, u Bihaću i tako dalje. Dakle, sve su to sad takmičari, klubovi koji su vrlo uspješni, imaju dugu tradiciju u ovom sportu, ali imamo određeni problema koje mi evo sad rješavamo putem Olimpijskog komiteta Ministarstva za civilne poslove i želimo da napravimo jedan krovni savez na nivou Bosne i Hercegovine gdje ćemo biti ravnopravno zastupljeni Savez Federacije i Savez Republike Srpske i da predstavljamo naše klubove i takmičenje na međunarodnim takmičenjima. Gospodin Slipić je malo prije pomenuo, čini mi se prije emisije, da se vidi da Lejla učestvuje zajedno sa nekim svojim kolegama iz Republike Srpske, iz Banja Luke. Da li njih predstavlja samo entitetski savez ili oni idu kao ispred krovnog saveza? To me zanima. Vidite, mi imamo jedan problem, taj administrativni, gdje smo mi imali, u stvari, Savez Republike Srpske je iskoristio zakon o sportu da u jednom entitetu nije razvijen sport kako bi se u drugom entitetu registrovao savez na nivou Bosne i Hercegovine. Tako su oni registrovali savez Bosne i Hercegovine i predstavljaju svoje, uglavnom, klubove i određene klubove koji su iz federacije, koji žele takvu saradnju individualnu da u cilju da njihovi takmičari odu na takmičenje. Dakle, nije to sad u skladu sa zakonom o sportu, jer smo mi registrovali savez 2011. godine, savez federacije, i mi kao registrovani savez trebamo se udružiti sa savezom RS-a i napraviti krovni savez. Tako da je to ključni problem. A oni ne žele da se udružite? Pa to ne bih ja rekao da oni ne žele. To su određeni ljudi sa određenim interesima koji žele tako da oni se pitaju ko može ući u taj savez, koji su to klubovi, koji su to takmičari, tako dalje, da se ne bi ugrozio sve ili njihovi rezultati ili ne znam šta sve već. Bosanska posla, vi ste nešto htjeli reći? Pa evo, Lejla je žrtva i upravo jedne takve administrativne i ne znam kakve politike. Prošle godine ona se, na početku godine sam evo tražio dajte nam kalendar takmičenja i koja su izborna takmičenja, jer je prošle godine bilo svjetsko-juniorsko. I Lejla po svojim kvalitetima treba tu da nastupi. I ja sam Banja Luku po nekoliko puta zvao i tražio dajte da znamo ko će ići i ko će biti izabran na takmičenju, ne za zelenim stolom, nego na rijeci. To je naše mjesto gdje se na rijeci dokazujemo.
I nakon silni ti pregovora onoga tamo vamo, mi smo otišli u Sloveniju da bi se dokazali na jednom Eurokupu, da bi ispunili tu normu, da možemo nastupiti. Pa zadnji desetak dana onda dobijamo, jo, vi niste položili onaj ispit za antidoping kontrolu. To polaže i Lila online na engleskom sve zadnji par dana. Znači, dovodimo se u tretnot da bi na kraju se reklo niste to ispunili neku obavezu. Sve mi završimo. Ceremonija otvaranja takmičenja u Banja Luci se to sve održava. Na internetu, na zvančoj stranici ICF-a, ja dam uoči tog takmičenja da je Lejla stavljena na listu takmičara i da treba ima svoj startni broj, ali iz saveza, tog krovnog, nazovi tako, ne dolazi na klub, ne dolazi na federalni savez, nijedna obavez da ona nastupa kao članica reprezentacije. I mi, šta, ne možemo otići. Znači, nismo zvančno obavješteni. Znači, mi moramo tu doći i reći, evo, mi došli. Tako se ne nastupa za reprezentaciju. Znači, morate imati, znači, postupke kako se to radi. Mi smo, i Lejla je to takmičenje propustila. Znači, to je jedan propust. Znači, koliki god rezultat da je napravila, bilo bi zabilježeno da je jedna djevojčica iz Avdovića, iz kantona, iz federacije nastupila na jednom svjetskom takmičenju. Stvarno strašno, ja ću ponoviti. Gospodine Tuka, kako vi razmišljate riješiti problem? Pa vidite, nama je sreća u svemu ovome. Ima rješenje. Mi imamo i ova otvorena prvenstva tako na nivou Evrope, Eurokupove, gdje mogu naši takmičari pokazati svoje sposobnosti. Tako da i mi iz raftinga i kajakaši učestvujemo na takvim takmičenjima i onda se pokažemo u stvari da je to sportski rezultat koji vrijedi. I mi se na taj način dokazujemo i mi, ovo je samo praktično neki administrativni problem gdje mi ne možemo prijaviti svoje takmičenje. Ali evo, koristimo sve mogućnosti i kapacitete da odemo i pojavimo se na te takmičenje. Pa kao što je rekao gospodin Slipić, on finansira da bi Lejla otišla na takmičenje. Mi iz rafting kluba odemo na sve međunarodne takmičenje u okruženju. Slovenija, Hrvatska, Srbija. Pokažemo šta znamo, šta umijemo. Ali šta vam je spriječeno u smislu kada je koje prvenstvo Evrope kada je u pitanju vi ne možete? Tu je svjetska evropska prvenstva. Znači to ide prijava preko krovnog saveza Bosne i Hercegovine. Jer je Bosna i Hercegovina članica i Evropske asocijacije i Svjetske asocijacije. I znači prijave na tu takmičenju, na ta takmičenja idu znači direktno od generalnog sekretara koji znači nas u nekom dijelu ignoriše po pitanju toga. Pa ima li šanse da... Ima, evo, mi smo neki, nedavno smo imali sastanak jedan upravnog odbora Kanu Kajak Saveza. Dogovorili smo dalje djelovanje, dogovorili smo sastanak u Olimpijskom komitetu, poslali smo dopis Ministarstvu civilnih poslova koji praktično finansira i registruje te klubove i saveze. I na tom zajedničkom sastanku ćemo tražiti da se registruje taj zajednički savez kako bi izbjegli sve ove probleme. Jedini je to način, ne postoji drugi način, da se mi prijavimo kao Kanu Kajak Savez Federacije na ICF ili IRF. Ne možemo, mora biti krovna državna savez koji će nas predstaviti. Ja vam želim puno uspjeha u vašem nastojanju da onako predstavljate zvanično našu državu kada osvajate te dobre rezultate, odnosno da se ujedine dva entitetska saveza u krovni. Hvala vama. Mislim, hvala. Mi već imamo rezultate, ovo ćemo prevazići, mislim da to nije velik problem. Vama još i dalje puno uspjeha i Dugi i Lejli. I nadam se da ćemo sljedeći put pričati o nekim još boljim i pozitivnim temama. Možda i kreme da osnujemo i neki klub, kajak klub, kada se sredi situacija. Svakako, imamo i to u planu. Na tom krovnom nivou da i Zenica dobije neki kajak klub.